Generalni konzulat Republike Hrvatske u Banja Luci daće punu podršku svim konstruktivnim idejama na bazi saradnje sa opštinskom upravom kako bi se realizovali bitni projekti u sredinama sa hrvatskom populacijom na prostoru opštine Teslići, izjavio generalni konzul Zoran Piličić. Piličić je posebno istakao potrebu za realizacijom onih projekata koji se odnose na razvoj infrastrukture i uopšte poboljšanja kvaliteta života. Ja mogu zaključno na ovo danas što smo razgovarali i s načelnikom i sa župama gdje smo posjetili danas Hrvate, doista imam jednu dozu velikog optimizma da ćemo mi to uspjeti realizirati u dogledno vrijeme. Načelnik Teslića Milan Miličević izrazio je zadovoljstvo posjetom hrvatskog konzula i uspješnim konstruktivnim razgovorima o potencijalnim projektima od značaja za mjesne zajednice Komušina, Studenci i Slatina. On je podsjetio na ranije uspostavljenu dosta uspješnu saradnju koja je obilježena nizom realizovanih infrastrukturnih aktivnosti. Pošto uvijek može bolje, a potrebe su zaista uvijek velike, evo ja u ime opštine Teslić mogu reći da smo spremni da učestvujemo i dalje u finansiranju ili sufinansiranju ovih projekata uz pomoć svih nadležnih institucija. Razgovorima Miličevića i Piličića prisustvovali su i predstavnici udruženja, odnosno zajednice Komušina Zagreb, koja je oformljena prije 7 mjeseci sa ciljem da postane krovna organizacija za sve Hrvate sa područja Tesličke opštine. Cilj naše udruge je da promoviramo programe, da pospješujemo razvoj naših krajeva iz kojih smo, iz koje kakvih razloga prije ili kasnije otišli i da zajedno sa načelnikom općine i sa Vladom Republike Hrvatske finansiramo infrastrukturni razvoj i da poboljšamo život naših ljudi koji su sada trenutno tu. Generalni konzul Republike Hrvatske i predstavnici udruženja Komušina Zagrebe danas su posjetili mjesne zajednice sa većinskom hrvatskom populacijom.